Ono što je urađeno svakako je velika investicija kada je u pitanju asfaltiranje, zatim imali smo obnovu određenih objekata i rekonstrukciju objekata kada je u pitanju škola, ukupno ulaganje blizu 3 miliona i zatim rekonstrukcija prostorija u okviru mesne zajednice koju će koristiti udruženja. Društveni život u mesnoj zajednici Ječka je veoma živ, reaktiviran je i fudbalski klub, postoji KUD, postoji udruženje žena, odlična manifestacija kada je u pitanju sportski događaj jeste i ulična trka Ečka koja ove godine takođe napravila jedan rekord. Ne smemo zaboraviti ni turistički potencijal koji ima ova mesna zajednica kada je u pitanju dvorac Kašter, ali i buduća povezanost sa autoputem. Na nešto manje od kilometra ovde će biti buduća petlja za autoput i to će umnogome promeniti život ovih meštana mesne zajednice na bolje.